klizište na lokalitetu Kruče je potpuno i trajno sanirano. Ovo je u Kručama saopštio ministar saobraćaja nakon obilaska klizišta koje se pokrenulo početkom marta. Podsjetimo, tada je u jakih kiša pokrenuto tlo koje je oštetilo put i nekoliko vikendica državljana Srbije i Rusije. Brajović napominje da je na ovom putu preostalo postavljanje horizontalne signalizacije te da se ucinju cinju na tome neće stati. Krajem godine početak rekonstrukcije i posljednje dionice na putu od graničnog prelaza Sukobin do Ulcinja. Nači, bionica od Kruta do Ulcinja duga 13,5 km, vrijednosti 9 miliona eura. Za razliku od ministra čija je posjeta u Ulcinju bila radna, turisti su u najjužnjoj opštini mogli da uživaju u lijepom vremenu i tek otvorenim kupalištima. Naši hoteli su svi otvoreni i svi su puni, a imamo i u privatnom smještaju. Kapacitet i popunjenosti u hotelima je oko 1400 gostiju, a u privatnom smještaju imamo duplo više. Za sve njih tokom prvomajskih praznika pripremljen je bogat program. Po treći put za redom turistička organizacija Ulcinj organizuje manifestaciju svi za turizam sa kojim naznačavamo ili oglašavamo otvorenu turističku sezonu. U okviru manifestacije, sjutra na šetalištu na Maloj plaži, muzički program počinje od 18 sati, a turisti će moći da se posluže besplatnim vinom i ribom. No nije sam Ulcin spreman dočekao goste. U budvi ima oko 6.000, a od večeras će moći da uživaju u 13. međunarodnom karnevalu pod nazivom Da nije ljubavi, ne bi svijeta bilo, koji će trajati i naredna dva dana.